Okružno narodno pozorište u Kruševcu osnovano je odlukom Ministarstva prosvete Narodne Republike Srbije broj 1701 od 29. marta 1946. godine, te godine grad pod Bagdalom dobio svoj profesionalni teatar. Od prošle godine 29. je dan kada ćemo napraviti jedan fantastičan sadržaj. Imaćemo prvo izložbu u saradnji sa Muzejem pozorišne umetnosti iz Beograda. Izložba je posvećena Vlastimiru Đuzi Stojiljkoviću. Biće otvorena 29. u 19.30 i posetioci će u naredne dve nedelje to moći da vide u fojeu Kruševačkog pozorišta. Zatim će biti odigrana predstava Sile u vazduhu, a nakon toga će biti dodela godišnjih nagrada Kruševačkog pozorišta. Nagrada Bora Mihajlović kao i nagrada za najbolje glumca i za najbolje radnika pozorišta u protekloj godini. Inače, već 30. marta te 1946. godine za upravnika i reditelja pozorišta je postavljen Borislav Mihajlović. Prva premijera Okružnog narodnog pozorišta bila je 1. maja 1946. godine i to predstava Roditeljski dom Valentina Katajeva u režiji Miodraga Nauparca. Predstava je izvedena u adaptiranoj zgradi bivše kafane Kasina, a u prvoj sezoni novoosnovanog pozorišta izvedene su predstave Sumnjivo lice i Narodni poslanik Branislava Nušića, obe u režiji Lazara Jovanovića, Gogoljeva ženitba i Molijerova tvrdica u režiji Borisava Mihajlovića i Zona Zamfirova u režiji Miroslava Petrovića. Predstave su igrane u Kruševcu, Vrnjačkoj banji, Aleksandrovcu, Varvarinu i drugim mestima Kruševačkog okruga.